Radnici Gender centra Republike Srpske žale se na višegodišnji mobing direktorke. Institucija ombudsmana izdala je preporuku vladi da preduzme mjere kako bi bila zaustavljena diskriminacija radnika u ovoj instituciji. Direktorka Gender centra Mirjana Lukač oštro demantuje žalbe radnika. Tvrdi da iza svega stoji politika. Mi radnici Gender centra Republike Srpske smo izloženi višegodišnjem psihološkom maltretiranju. Tokom posljednjih 5 godina svaka od radnika je u nekom periodu bio pod većim ili manjim mobingom. Uz ove teške optužbe na račun direktorke Gender centra u anonimnom pismu koje su 14. januara radnici uputili svim institucijama Republike Srpske i ombudsmanu za ljudska prava, navode i višesatne kolegijume do kasno noć, pritiske na radnike prilikom odlaska na godišnji i bolovanje, pa čak i zloupotrebu službenog položaja. Institucija ombudsmana je nakon izjašnjenja Gender centra izdala preporuku predsjedniku vlade da preduzme neophodne mjere s ciljem eliminacije i prevencije mobinga. Inicijalna je bila anonimna predstavka, ali radi se o potpisanim autentičnim žalbama koje mi imamo. Naravno, ne pada nam na pamet i to nije ni u skladu sa zakonom da kažemo imena i prezimena onih koji su, odnosno da otkrijemo identitet onih koji su nam dali te podatke. Direktorka Gender centra Mirjana Lukač oštro demantuje sve navode i kaže da je ovo blaćenje ne njene porodice, institucije u kojoj radi, ali i vlade. Mobing u Gender centru ne postoji. U svakoj instituciji postoje zadovoljni i nezadovoljni radnici. Ali insistiranje na radu, redu i disciplini nije mobing. Prosto navodi koji su otišli u anonimnom pismu su jednostavno insinuacije. Lukačeva kaže da, iako je tražila da pozovu ljude koji rade u Gender centru i da se sve ispita, ništa od toga nije urađeno. Ombudsman i upravna inspekcija odgovaraju da je to u nadležnosti sudova. Mitrović smatra indikativnim i to što je direktorka centra tražila izjašnjenje svih zaposlenih o navodima u anonimnom pismu, što prema zakonu predstavlja viktimizaciju, novi oblik diskriminacije. Neki od radnika su imali problema već i naravno nakon toga su uzimane izjave od njih i to smo konstatovali i to je napisano, odnosno evidentirano, što predstavlja novi vid diskriminacije. Lukačeva tvrdi da iza priče o mobingu stoji politika. Kaže, u posljednje 3 godine postoje problemi sa Ministarstvom za ljudska prava i izbjeglice BiH, koje bez saglasnosti vlade sa Savjetom ministara u tehničkom mandatu formiralo odbor za praćenje i izvještavanje po Istanbulskoj konvenciji i femicidu u BiH i zakazalo prvu sjednicu za 6. novembar. Tražili su da se imenuju odbor za praćenje da se osniva na nivou BiH. Vlada Republike Srpske je nakon naše informacije odbila, odnosno nismo imenovali svoje predstavnike jer nije bilo ustavnog osnova i radilo se o prenosu nadležnosti. Iz institucije ombudsmana poručuju da je neozbiljno govoriti o prenosu nadležnosti i da su oni nezavisna institucija čiji jedini interes je zaštita građana i njihovih prava. Lukačeva za sutra najavljuje preskonferenciju sa radnicima Gender centra, na kojoj će, kako kaže, dokazati da postoji samo jedna istina.